Posle prvog suđenja doneta presuda, posle tri godine od saobraćajne nesreće u kojoj su nedaleko od Bielefelda stradali Šaban Šaulić i Mirsad Kerić, a Slobodan Stojadinović zadobio teške povrede, a održane suđenje Turčinu Alsinu Leventu u Gitersloku. Presuda u sudu je izrečena i Alsin je dobio samo 3,5 godine i 3 meseca zatvora. Čitava porodica Šaulić i Dovica Gordana, kao i deca Mihajlo i Sanela, kao i sin poginulog Mirsada Kerića, prisustvovali su suđenju.